Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Za volanom. Osim što ćemo vam u ovom izdanju prenijeti utiske iz vožnje svjetskog automobila godine Mazda MX-5, evo što ćete još imati prilike da gledate u narednih pola sata. Kakve prepreke vas očekuju pri registrovanju vozila čiji je vlasnik vaše dijete? Kako je riješen bezbjednosni problem na saobraćajnici preko zavale? I šta je promijenjeno na redizajniranoj Opel Zafiri? Kao i obično, počinjemo sa aktuelnostima iz svijeta automobila i saobraćaja. Iako su trajali dugo i koštali živaca vozače koji su prolazili ovom dionicom, radovi na spajanju bulevara između Bečića i Budve su donijeli željeni efekat. Nakon puštanja saobraćajnice u rad, drastično su smanjene gužve na ovom putnom pravcu i na samom ulazu u Budvu. U Republičkoj direkciji za saobraćaj ističu i da je kvalitet radova na visokom nivou. Sad je takav režim saobraćaja da intenzitet saobraćaja je povećan zbog turističke sezone i da se pojavljaju određene gužve, ali u dijelu grada Budve kod semafora, a da jedino na ovom potezu od kružnog toka kod hotela Park pa skroz do ovamo prema Rafailovićima i Bečićima nema gužve, da kružni tok na raskrsnici za Cetinje funkcioniše sasvim zadovoljavajući. Ono što nas posebno raduje je da je izvođač radova eliminisao i bezbjednosni problem koji smo mi istakli u emisiji prije 2 sedmice. Naime, propust u razdjelnom ostrvu kod Dukljanskih vrtova je zatvoren, čime je značajno smanjen rizik od saobraćajnih nezgoda. Samo da objasnim gledaocima da se to radilo o privremenom prolazu koji je služio u toku izvođenja radova kao devijacija za presmjeravanje saobraćaja sa jedne trake bulevara na drugu i da je odmah nakon završetka radova na tom mjestu prolaz zatvoren sa postavljenom odbojnom ogradom i može se jasno vidjeti na osnovu saobraćajne signalizacije da je na tom pravcu od strane Bečića dozvoljeno samo pravac pružanja saobraćaja prema Budvi. Rekonstrukcijom ove dionice ne samo što je poboljšana protočnost saobraćaja, već je otklonjena i opasnost od odrona. Kompletna dionica je obuhvaćena sa zaštitnim konstrukcijama na dijelu gdje je prošle godine u januaru mjesecu se desio odron, ugrađen visoki potporni zid, također na dijelu kružnog toka na osnovu geoloških istraživanja koja su rađena u toku projektovanja, urađeni su potporni zidovi, na ostalom dijelu kosina je zaštićena ojačanom mrežom sa sajlama i sa dodatnom putarskom mrežom i ankerisana u čvrstu stijenu ankerima koji su dužine od 6 do 9 metara. Iako su radovi i gužve prouzrokovane njima sada prošlost, teško je zaboraviti sate i sate čekanja u kolonama. Posebno jer su se radovi previše protegli i ušli čak i u turističku sezonu. Zato apelujemo na nadležne da u buduće bolje isplaniraju vremenski period izvođenja radova. Mercedes A-klasa nikad nije bila povoljnija. Ovlašteni zastupnik vozila sa trokrakom zvijezdom pokrenuo je akciju u okviru koje je za ovaj kompaktni model spustio cijene za preko 4000 eura. Tako u kompaniji ljetopisa Automotive A-klasa sa vrlo bogatim paketom opreme sada može da se kupi za nepunih 20.000 eura. Riječ je o ponudi za model sa 1,6 litarskim motorom od 102 konjske snage i manuelnim mjenjačem. Potrošnja ovog motora je za svega litar viša u kombinovanoj vožnji u odnosu na dizel konkurenta iz kuće modela A180D. Pored kompletnog bezbjednosnog paketa koji dolazi u seriji, od dodatne opreme tu su sjedišta od sintetičke kože, multifunkcionalni upravljač obložen kožom, kamera za vožnju unazad i sistem radara za prevenciju sudara. Spoljašnjost se ističe aluminijumskim točkovima od 16 inča i LED farovima. Isti ovakav model opremljen sedmostepenim automatskim mjenjačem sa duplim kvačilom staje 2000 eura više. Količina je ograničena, a akcija važi do isteka zaliha. Opel Zafira će u 2017. godinu ući sa osvježenim dizajnom
kao i tehničkim i funkcionalnim nadgradnjama. Veliki MPV model sa 7 sjedišta redizajniran je u skladu sa najnovijom generacijom Opelovih vozila. Dinamičan dizajn prednjih farova zajedno sa novom maskom hladnjaka čini osnovu za firinog svježijeg stajlinga. Novi dizajn kokpita pruža vozaču i suvozaču optimizovanu preglednost. Svi važni elementi kao što su displej i instrumenti na dohvat su ruke. Dok je displej multimedijalnog sistema ranije bio lociran iznad centralne konzole, sada je zamijenjen 7-inčnim ekranom osjetljivim na dodir koji se nalazi nešto niže. Opel nudi novu Zafiru sa dva IntelliLink multimedijalna sistema posljednje generacije. Tu su i uređaj OnStar koji automatski poziva pomoć u slučaju sudara, u slučaju da su putnici onesposobljeni da to urade. Kao i u prethodnim generacijama Zafire, vozači putnici mogu da uživaju u dužim putovanjima, zahvaljujući opcionim AGR sertifikovanim ergonomskim sjedištima. Multifunkcionalna centralna konzola na aluminijumskim šinama nudi fleksibilne module za odlaganje stvari između prednjih sjedišta. Sjedišta u drugom redu mogu da se klizno pomjeraju nazad i prema centru vozila, što omogućava salonski sistem sjedjenja sa velikim prostorom za noge i ramena. Treći red sjedišta se može sklopiti formirajući na taj način ravnu površinu sa prtljažnikom. Opcioni panoramski vjetrobran i panoramski krov dodatno povećavaju komfor, naglašavajući osjećaj prostranosti. U konfiguraciji sa 5 sjedišta Zafira posjeduje minimalnu zapreminu prtljažnika od 710 litara, koja može biti povećana do 1860 litara kada se spuste nasloni zadnje klupe. Pored toga na raspolaganju su mnogi dodaci kao što je na primjer opcioni Flex Fix nosač bicikala integrisan u zadnji dio vozila. Opelovi inženjeri su u Zafiru implementirali novu generaciju adaptivnih prednjih svjetala sa LED tehnologijom, kao i druge bezbjednosne funkcije među kojima i adaptivni regulator brzine. U ponudi je široka lepeza motora sa rasponom snage od 120 do 200 konjskih snaga. Zafira će se u prodajnim salonima naći u septembru po cijeni od oko 17.500 za osnovnu verziju. Ovo u čemu sada sjedim nije samo simpatičan mali kabriolet. Mazda MX-5 je legendarni roadster koji je prije 25 godina vožnju ponovo učinio zabavnom. Da li nova generacija nastavlja ovu tradiciju, provjerili smo tokom nekoliko dana provedenih za volanom ovog dvosjeda. Iako kod nas dosta malo poznata, Mazda MX-5 je za četvrt vijeka postojanja došla do statusa automobilske ikone. Uživanje u vožnji bila je ideja vodilja, a cijena za ovaj segment dosta pristupačna. Ovaj recept se pokazao toliko popularnim da ništa nije moglo da joj se ispriječi na putu, što pokazuju i brojke. MX-5 je najprodavaniji roadster na svijetu. Kod ove najnovije generacije MX-5 se vratio svojim korijenima. Kraći je i lakši od prethodnog modela, čime se dimenzijama približio prvoj verziji iz 1990. Dug je samo 3,9 i visok 1,2 metra. Iako je koncept star i sve ostalo je potpuno novo. Od šasije preko vješanja i motora do interijera i karoserije, MX-5 je iz temelja razvijen. Dizajneri su odradili fantastičan posao. Prednji dio izgleda moćno sa ovom velikom haubom i snažnim bokovima. Sitni uski farovi izazivaju kontroverze, ali se i oni bez sumnje odlično uklapaju u čitavu pojavu. Skladne linije boka naglašene su velikim aluminijumskim točkovima, a pozadina stesana po mjeri roadstera. Svjetla su neobičnog ali atraktivnog oblika, spoiler na vrhu gepeka je ovdje u crnoj boji, a ispod branika vire dva završetka izduvne cijevi. Pored toliko automobila kod kojih unutrašnjost postaje sve kompleksnija, pravo je osvježenje vidjeti ovako jednostavnu komandnu tablu. Sve je ovdje jasno kao dan. Tu su tri prekidača za klimu i ventilaciju i još par dugmića za osnovne funkcije.
Funkcije zabave i informacija su prikazane na ekranu u vrhu centralne konzole kojim može da se upravlja dodirom ili kontrolerom između sjedišta. Jedina nepovoljnost je što se on nalazi dosta pozadi, pa ćete morati da povijete ruku. Završna obrada je izuzetno dobra, a materijali visokog kvaliteta, iako tu i tamo ima tvrde plastike. Iako na prvi pogled djeluje zastarjelo, način na koji otvarate i sklapate platneni krov je zaista klasičan primjer koliko je jednostavnost lijepa. Umjesto da čekate čitavu vječnost, u samo par poteza otvorit ćete nebo iznad sebe. Osim toga, ovakva koncepcija ne oduzima prtljažni prostor koji je kod ovakvih automobila prava dragocjenost. U prtljažniku imate mjesta za 135 litara ili dva mala kofera, a u kabini računajte na korisnu pregradu između sjedišta. Držači za čaše koji se nalaze ispod nje izgledaju dobro, ali nisu baš na dohvat ruke. Kad je riječ o motoru, ne očekujete valjda da Mazda slijepo prati trendove. MX-5 nema turbomotor ili hibridni sistem, nema ni mjenjač sa duplim kvačilom. Pod velikom haubom je novorazvijeni atmosferski četverocilindarski benzinac zapremine 2 litra sa 160 konjskih snaga. Koliko je ovaj motor sposoban da u praksi ostvari sportske ambicije vozila, otkrijte u drugom dijelu emisije.